Benjamin Hajdarević vlasnik kafića Volan u Bugojnu, kojeg je navodno pretukao federalni ministar Zukan Helez. Inače je demobilizirani borac i otac četvero djece. Za TV1 tvrdi da ima policijski dosije, ali da nije kriminalac. Bavio se, kaže, krađom šume. S druge strane, ministar Helez i dalje demantira optužbe da je pretukao bilo koga, te naglašava, ukoliko postoji video snimak na kojem se vidi, on kako učestvuje u tuči, rado bi ga vidio. Još jučer je za TV1 pretučeni Benjamin Hajdarević izjavio da postoji video snimak iz njegovog kafića na kojem se vide detalji tuče. Za sada iz policije niko ne demantira postojanje video snimka, ali isto tako još uvijek ne žele otkrivati bilo kakve detalje istrage. U ovom trenutku ne možemo komentarisati detalje iz istrage, a po njenom završetku javnost će biti obaviještena saopćenjem MUP-a. Odgovorno tvrdim da nisam to uradio. Ako ima snimak, ne ga pokažu. Do tada sve ostaje na nivou špekulacija i medijskih natpisa. Središnje ličnosti ove afere, Hajdarević i Helez, i danas se međusobno optužuju. Ja to samo sam gledao u američkim filmovima, tako da upanu ljudi, da čovjeka polome pred djetetom, pred... Ja ne vidim o to. Mi smo prije neki 4-5 godina neki imali mali konflikt, ali to je sve sitno, nije to vrijedno da tako nešto se uradi. Prije par godina pred neke izbore, taj Benjamin Hajdarević je napao lično mene, i to fizički sa palicama njih desetak. I ništa ja nisam poduzimao, MUP je radio svoje. I jedino je možda ta veza, sad on dovodi da ja nisam nekoga zovnu pa da ga neko tamo tuče. Međutim, Hajdarević tvrdi da ga je šakom u lice udario lično ministar Helez. S druge strane, Helez tvrdi da je ovo sve poziv na javni linč njega i njegove porodice, ali i cijena posla kojeg obavlja. Za Hajdarevića tvrdi da je problematična osoba i kriminalac. Provjerite njegov dosije u policiji, molim vas. Pljački napada na policiju, na službena lica, to je jedan problematičan tip i u njega je uvijek, ako nije sedmično, je mjesečna tuča u toj kafani. Imam policijski dosije, imam za krađu šume, za ovakove lakše prekršaje. Ja imam 4 djece, ja se borim, odem, živim od lokala, ja nikakav kriminalac nisam. Hajdarević tvrdi da je njegova trogodišnja kćerka doživjela traumu, zbog čega posjećuje psihologa, te najavljuje i sudski epilog ove priče.